نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أنه يقول أستعيذ بالله اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. صدق الله العلي الكبير. Zahvala pripada svevišnjem Allahu dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salavat i selam donosimo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe, vjernike i vjernice do dana sudnjega. Amin. Cijenjena braćo u vjeri, u ovom mubarek džumanskom danu, danu kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje kao najboljeg, koje je sunce ogrijalo, i sada kad se spušta Allahova milost, bavit ćemo se onim što se od čovjeka najprije očekuje u pravcu njegova stvoritelja Allaha dželešanuhu. Šta god, وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ, svaku blagodat koju imate, dakle šta god u životu, sve vam je od Allaha. I ono što se najviše očekuje je da Allahov rob bude gospodaru svome zahvalan. Da je zahvalan na riječima, da je zahvalan na svijesti, da je svjestan da mu je sve od Allaha dželešanu. Ta svjesnost je početak zahvalnosti. Dakle, vrlo često su mnogi nesvjesni Allahove dželešanhu intervencije u njihovim životima. Kad nema izlaza, kad se ne nadaju pa ih nešto obraduje i tako dalje, uvijek će reći obradovao me taj ili obradovalo me to. A tek kad izgubi blagodat kaže gdje bi Allah, gdje bi Bog da me zaštiti od ovog gubitka, od ove štete i tako dalje. A gdje bi ti da mu zahvališ kad dobi tu blagodat? Dakle, razborit, razuman, oštrouman vjernik je onaj ko blagodat detektuje odmah čim je dobije. I one koje ima u prošlosti Allahu dželešanuhu na njima zahvaljuje. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Ma an'ama Allahu ala 'abdin min ni'matin fa'alima annaha min 'indillahi illa kataba lahu shukruha aw kutiba lahu shukruha." Kaže, neće Allah dati svome robu neku blagodat, a da on zna da je od Allaha dželešanu. Dakle, da bude svjestan da je od Allaha dželešanu. Kad postane svjestan da je od Allaha, kaže, a da mu Allah neće zapisati nagradu zahvalnosti za to. Dakle, kad uvjeriš sebe i kad drugima kažeš od Allaha je, Allah dragi daje, Allah dragi čuva, štiti, poklanja, daje bez traženja, daje kad ne zaslužujemo. Kad zaslužimo daje mnogo više nego što zaslužimo. Kad to kažeš sebi, bit će ti zapisana zahvalnost kao da si rekao alhamdulillah. I time se štitimo od onoga alhamdulillah formalno, hvala Allahu, na riječima, na jeziku, a u srcu razočarenja, u srcu srdžba, a u srcu depresija, ne valja, nije dovoljno, nije kako sam želio, nije kako je trebalo. Jeste, dobio sam, ali moglo je bolje. A onaj gori od mene, a dobio bolje i tako dalje. To je sad šeitanova intervencija, šeitanov upad u naše misli. Da kažemo, mogao je bolje Allah da mi da. Allah uzvišeni daje sa mjerom. Zna mjeru svega i zna mjeru svega što nam daje koliko nam treba. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio među nama, iako ima tvrdnji i piše se sad nešto kao da je sunnet suvišan, da nam je dosta Kur'an, nema islama bez sunneta i zato sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem je živi i živući primjer i živuća vjera. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim sunnetom nas naučio kako se zahvaljuje Allahu dželešanuhu i kako se blagodati čuvaju.
Kaže se u hadisu, ušao je kod Ajše radijallahu anha, pa je našao parče hljeba, parče hrane, našao na podu. Pa ga je podigao, obrisao i pojeo. I rekao, ja Ajša, ahsini dživare ni'amillah. O Ajša, dobro, lijepo postupaj sa Allahovim blagodatima. Budi dobar komšija, što bi se reklo, svemu što ti Allah dao. I tom zalogaju hljeba koji je višak, i tom zalogaju koji se iz mnogo kuća baca. Lijepo postupaj, ugosti lijepo Allahove blagodati. Kaže, jer one kad se nađu u nekoj kući, u nekom narodu, u nekoj porodici, pa ne budu ispoštovane, teško da će se ponovo vratiti. Dakle, svaku blagodat ispoštuj, makar to bilo, mi to nećemo ako je palo na pod, ako je suh pod i čist, ne, to se baca. To kakvi? Teška gospoda smo postali prema Allahovim blagodatima. I nezahvalni. I previđamo ih. I smatramo ih i suvišnim i bespotrebnim i tako dalje. Nešto što je nama danas blagodat, nekome je u istom ovom trenutku san. Da ne govorimo o Palestini gdje se dobro mjeri, gdje se dobro dijeli svaki zalogaj i svaki gutljaj hljeba. Gdje se suđe pere morskom vodom da bi se uštedila pijaća voda. Dakle, budimo svjesni Allahovi želešanuhu blagodati. Budimo svjesni njih. Zahvalnost Allahu želešanuhu na blagodati je tako velika da budemo svjesni toga jednostavnog elhamdulillah. Kaže Allah uzvišeni Davudu alejselamu, njegovoj porodici, njegovom narodu, kroz sve blagodati koje mu je dao, kaže i'malu ale Davuda šukra. Radite i zahvalni budite Davudova porodice. Ne kaže legnite, odmarajte, ništa ne mrdajte i samo Allahu zahvalite, nego radite, djelujte, a djelujte u zahvalnosti. U svemu u čemu djelujete, u čemu je Allahovo zadovoljstvo, u čemu nema nasilja, nepravde, harama i tako dalje. U svemu što radite, kroz sve Allahu dželešanuhu zahvaljujte. Zamislite čovjeka koji se budi iz postelje i sav depresivan, što mora da ide na posao, što mora da rani, što masa ljudi spavaju i tako dalje. Zamislite čovjeka koji stane kaže alhamdulillah što imam posao koji mnogi priželjkuju, koji mnogi sanjaju da imaju. I kad se krene na posao sa zahvalnošću Allahu dželešanuhu, to mijenja dan, to mijenja cijeli bioritam čovjeka. I to znaju ljudi koji su kušali to iskustvo. Dakle, zahvaljujemo Allahu dželešanuhu. Spremni smo da se zahvaljujemo čovjeku za bilo šta, da te pusti da se uključiš, pa hvala. A kamoli gospodar koji te doveo u život, koji ti dao, omogućio, sve podčinio tebi. I da onda se prosipaš sa nervozom, nije mi baš kako bi želio. Onaj ko zahvaljuje Allahu dželešanuhu čini nešto što je veće od blagodati. Kažu islamski učenjaci, shodno jednoj predaji koju je izrekao Omer radijallahu anhu, kažu da je zahvalnost na blagodati vrijednija od blagodati. Da zahvališ na blagodati. U momentu tvoje zahvalnosti Allahu dželešanuhu. To što dobijaš za tu zahvalnost je veće nego to za šta zahvaljuješ. Kaže jedan valija, jedan namjesnik u vrijeme Omera radijallahu anhu kao halife, kaže piše Omeru radijallahu anhu ardahu, piše mu pismo i kaže inni bi ardin kesuret fihi ni'amu, kaže ja se nalazim u zemlji u kojoj su mnogo ima blagodati u ovoj zemlji. Dobra na pretek svega. Kaže hatta ašfaktu ala ahliha min da'fi šukr. Kaže pa do mjere da kaže saosjećam sa stanovnicima ove zemlje gdje sam, kaže, saosjećam sa njima da su slabi sa zahvalnošću. Da neće moći da zahvale Allahu dželešanuhu na svim blagodatima. Da li i Omer saosjeća sa njim? Radi Allahu anhu. Ne. Kaže, Omer mu odgovara, kaže, ja sam tebe zamišljao pametnijim od ovoga što si pokazao. Zamišljao sam te pametnijim od ovoga što si ovim pismom pokazao. Kaže, jer kad Allah dželešanuhu
Ma an'ama Allahu ala abdin min ni'matin fahamida Allaha alejha illa kane hamduhu akbaru min ni'matihi. Kaže, nikad Allah kad da nekom blagodat, odnosno kad god Allah da nekom svome robu blagodat, pa zahvali njemu na toj blagodati, kaže, njegova zahvalnost je veća od blagodati. Ne bi oni dobijali još više da ne zahvaljuju Allahu dželešanhu sve više. Tako da je njihovo izobilje, njihov rahatluk, njihove blagodati su posljedica njihove zahvalnosti. Tako treba da razmišljaš o svome bratu muslimanu. A ne odmah na kriminal, korupciju i tako dalje. Koga god nešto je krenulo u životu, daj mu slabe tačke. Gdje su putevi harama, kako se obogatio? Već kaži, možda je Allahu uzvišenom zahvalan bio pa mu Allah dao. La in šakartum la azidannakum. Ako zahvaljujete, Allah uzvišeni kaže, ja ću vam povećati. Vi zahvaljujete, ja ću povećavati. Ja ću davati sve više. I zato velika je blagodat koju ne možemo zahvaliti Allahu dželešanuhu što nas je najprije uputio pravom putu. To je najveća blagodat. I ponovo da nikad ne ispustimo i nikad ne zaboravimo našu braću u Gazi, u Palestini. Koliko oni zahvaljuju Allahu dželešanuhu na svijetu koji se ruši oko njih. Koliko niste čuli riječi srdžbe prema Allahu dželešanuhu, riječi ljutnje. Sa druge strane, osobe u skandinavskim zemljama, naši Bošnjaci, jedna osoba od njih kaže ljut ili ljuta sam na Allaha dželešanuhu jer mi je uzeo to jer me. Ti sebi daš pravo da ljutuješ na Allaha dželešanuhu u zemlji ekonomskog, socijalnog blagostanja. A ovi tamo, Allahu zahvalni, što im je dao da se rode, da žive kao muslimani i ako treba da se umre, da umru kao muslimani. To je ono što treba da imamo svijest o najvećoj blagodati, a to je blagodat dini Islama. Koliko ljudi nikad neće savit kičmu da padne pred Allahom dželešanu. Na sudnjem danu, kad se bude naredilo da se Allahu uzvišenom učini sežda, oni koji su bili svjesni, znali da su obavezni učiniti seždu, a nisu je činili, kičma će im biti jedna kost, bez zglobova. Neće moći da se saviju. Ogromna je blagodat biti svjestan Allaha dželešanu, biti pokoran Allahu dželešanu i slijediti sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je naš osnov, naša baza i naša tradicija i naša prošlost i inša Allah naša budućnost. Koliko god govorili, vi pratite neke drevne običaje, neku staru vjeru, nešto danas ljudi moderni, kulturni ljudi pa izmisle sebi koliko mu treba vjere, pa ako mu se ne sviđa jedna čitava, on uzme dio pa iz druge. New Age pokret, kombinuj ti, napravi sebi vjeru od čega hoćeš. Danas džamija, sutra sinagoga, preksutra katedrala i tako da. Ti napravi sebi kako hoćeš, to je New Age, to je sloboda. To je danas ono što se prodaje našoj djeci. Koju učimo da im ne treba niko nad glavom da im kaže smiješ ili ne smiješ. Ne, kao što se nama govorilo smiješ i onaj ko nam kaže smiješ ili ne smiješ, to je bilo zakon. Ondje gdje nema zakona ima anarhije. I u akidetu ili vjerovanju. Zato ne dajmo svoje vjere. Kur'an i Kerima, sunneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I to koliko taj moderni svijet, koliko ima moralne osnove, background, kako kažu tu, moralnu pozadinu u tom brčkanju svakakvih vjera. To dokazuje danas koliko su dozvolili da desetine hiljada civila gine, da se komadaju djeca, da nikome to ne znači ništa. To je, kažu, tragedija, idemo dalje. Kažu tragedija. Eto ti vjere. Eto ti vjere od svačega ništa. Kad od svačeg uzmeš po nešto, dobiješ ništa. A ova vjera neka je drevna. Ona je drevna, a svakog trena savremena. To je jedini islam. Naučio te kako da se jede, da jedeš, a da se ne prejedeš. U tome je zdravlje. Naučio te šta je higijena, da je pola vjere. Naučio te šta je kultura odnosa. Naučio te da ne uđeš u kuću obuven i uneseš nečist izvana. Naučio te da nečiste misli i želje ne nosiš prema drugome.
I to je ono danas što opet civilizovani moderni svijet pola toga nema. Pola toga nema. A mi treba da se stidimo svoje drevne vjere. Jedan tako, za kraj, jedan tako obrazovan, moderan, elokventan vjernik, musliman, vjernik uslovno rečeno, došao u džamiju i zatekne halku hadisa. Zatekne šejha, imama, kako čitaju Sahihul Buhari i on im komentariše najvjerodostojniju zbirku u islamskom umetu, zbirku hadisa. I on došao sa zapada, vidio svijeta. Kaže, ljudi su, kaže, na zapadu stigli na mjesec. Ljudi sa zapada su stigli na mjesec. A vi i dan danas sjedite na podu i čitate Sahihul Buhari. Zamisli kakva je razlika između vas i zapada. Vi i dalje ko prije 1000 godina na zemlju i Buhari. Hadise i Buhari. Kaže ovaj imam, kaže, nema tu sine ništa čudno. Mahlukun wasala ila mahluk. Čovjek sa zapada je stvorenje i stigo do mjeseca Allahovog stvorenja. A mi, kaže, čitajući Sahihul Buhari, mi hoćemo da stvorenje stigne do stvoritelja. Mi hoćemo da stignemo do stvoritelja. Ovo je nama put do stvoritelja. Mislim da je to časni put. Stvorenje do stvorenja stigne. To je saobraćaj. A stvorenje do stvoritelja, to je put duše. To je uzdignuće. Salatu mi'rađul mu'min. Namaz je mi'rađ vjernika. Ode duša gospodaru. Pa kaže, ali znaš ti opet ko je najveći gubitnik u čitavoj u tvojoj primjedbi? Kaže, ti si najveći gubitnik. Niti si sa njima stigao do mjeseca, niti si sa nama čitao Buhariju. Ti si dupli gubitnik. Sa njima tamo te neće. Jer su te oni naučili da kažeš to. A sa nama ovdje nisi jer ovo ti je prevaziđeno. Dakle, ono što je pouka koju treba da ponesemo, naša Mubarek, din i islam, vjera, nije prevaziđena i nikad neće biti. Čuvajmo Allahove blagodati zahvaljujući Allahu na njima. Budimo svjesni da svaka blagodat dužni smo sve dok Allahu dželešanu ne zahvalimo na njoj. Čim smo je svjesni, zahvalni smo. Kad smo izgovorili zahvalnost, povećali smo našu nagradu kod Allaha dželešanu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, a o blagodatima gospodara tvoga kazuj, govori ljudima. Molim Allaha dželešanu da nas na pravom putu osnaži. Molim Allaha dželešanu da nas učini zahvalnim robovima njegovim, jer u završetku ajeta sa početka hutbe Allah uzvišeni kaže وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Malo od robova mojih je zahvalnih. Da nas Allah uzvišeni učini takvom manjinom. Da smo od malo onih na planeti koji su Allahu zahvalni. Molim Allaha dželešanu da nas uputi i vodi pravim putem. Amin.